direktno naređenje, kaže Hartman. Na šehidskom mezarju u Gornjoj Kalesiji klanjana je dženaza i obavljen ukop 11 tijela civilnih žrtava ubijenih u zločinima počinjenim nad Bošnjacima u Zvorniku tokom 1992. godine. Dženazi je prisustvovalo oko 2000 članova porodica žrtava, komšija i prijatelja, a predvodio ju je muftija tuzlanski Vahid Efendija Fazlović. Tijela 11 identificiranih žrtava ukopanih u mezarju u Gornjoj Kalesiji pronađena su u masovnim grobnicama Crni vrh i Hajvazi. Ukupno je do sada na 15 posljeratnih kolektivnih dženaza na ovom mezarju smiraj našlo 686 bošnjačkih ratnih žrtava iz Zvornika, a porodice tragaju za još gotovo 600 nestalih osoba. Ovakve dženaze su bolno suočavanje sa istinom da je mali broj članova porodica preživio rat. Izgubio sam dva brata i sestru. Dva brata su poginula u Kamenici, a sestra mi je nestala iz Srebrenice, odnosno poginula na 95. jer sam i ja preživio rat u Srebrenici. Pa sam probojom došao, a sestra nažalost nije, po mnogi isto nisu došli. Tako da je tragedija i moja lična, jel, i sviju nas, svaka majka je izgubila po jednog pa do pet sinova. Porodice žrtava potpuno su nezadovoljne kako se odvijaju procesi potrage za nestalim licima, ekshumacija, identifikacija, a nadasve nisu zadovoljne procesuiranjem odgovornih za ratne zločine u Zvorniku. To je jedna već bolna tačka što se tiče Bosne i Hercegovine. Svugdje ćete čuti, već je to meni došlo nekako da ne mogu ni da zamislim više kad se samo pomene ta riječ procesuiranje, sudovi i tako dalje. Mi porodice smo izgubili veliko povjerenje u ovo sve. Nismo dobili za ovih ovdje ukopani 680.000 žrtava i ovih plus danas 11 nismo dobili ni minimum pravde. Porodice upućuju apel svima koji imaju informacije o grobnicama da ih otkriju njima ili nadležnim institucijama.